U Tuzli je sinoć promovisana knjiga Razaranje Bosne autora Jusufa Trbića. Ovo književno djelo, po riječima promotora, govori o današnjem stanju bosanskog društva i mračnim silama koje dovršavaju mučni proces razaranja posljednjih ostataka smisla jedne hiljadugodišnje zajednice zasnovane na bogatstvu razlika. Današnje društvo u Bosni i Hercegovini je na velikoj nizbrdici i treba će mu čitavo stoljeće da se okrene u drugom smjeru, smatra autor knjige Razaranje Bosne. A ono što čini srž problema jeste nacionalizam u tri čina. Mi smo daleko od onog nacionalizma koji je stvarao svijet i Europu, moderne nacionalne države. Mi smo zapali u srednjem vijeku. Osim nacionalizma, BH društvo se bori sa nizom drugih tegobnih tema u kojim se, po riječima Trbića, saplićemo desetljećima. U ovom društvu je, recimo, primitivizam temelj politike. Glupost je najveće naše rudno bogatstvo. Naše neznanje o svijetu, naše falsifikovanje istine je nešto što je strašno. Riječ je o ozbiljnom političkom dijelu koje potencira nacionalizam kao opasnu pojavu protiv koje se do danas u Bosni i Hercegovini nije niko uspio izboriti, smatra jedan od promotora Kadrija Hodžić i dodaje da je dijelo debelo obojeno pesimizmom. Mi imamo faktički zatvoreni krug u kome su ljudi porobljeni, u kome je um porobljen. Dakle, zatvoreni um koji naprosto ne može da izađe iz toga. To je naravno prilično, dakle, pesimistično, ali autor nam daje sliku u kojoj se evo mi ogledamo. Kako nacionalizam razara Bosnu, najbolje po riječima autora, opisuje odlazak oko 180.000 ljudi iz Bosne i Hercegovine u toku prošle godine, a ko je krivac, Trbić jasno deklariše. Ovo odgovara jedino onima koji nas vode. Njima je dobro, svi ostali su do te mjere propadaju da je veliko pitanje koliko će ljudi uopšte ostati u Bosni, a oni koji ostanu vjerovatno će moći samo ugasiti svjetlo u toj pijenoj bosanskoj krčmi. Jusuf Trbić je rođen u aprilu 1952. godine u Bijeljini, gdje je u toku proteklog rata i sam preživio maltretiranje i mučenje Arkanovih tigrova, a o zločinima u Bijeljini napisao je 4 knjige koje su korištene i u Haškom tribunalu kao dokazni materijal.